U ovom zakonu, između ostalog, policija neće moći da naplaćuje novčane kazne na licu mesta, već će davati naloge za uplatu. Novčane kazne za prekršaj kreteće se od 3.000 do 50.000 dinara, a bit će duplo veći u slučaju kada je tokom prekršaja u kolima i maloletnik. Za teže oblike prekršaja predviđena je i kazna zatvora. Vozaču će, kad bude sakupio ukupno 18 kaznenih poena za prekršaj koje je učinio, privremeno biti oduzeta dozvola. Smanjena je dozvoljena količina alkohola u krvi sa 0,5 na 0,3 promila. Demir Hadžić iz Ministarstva za infrastrukturu kaže da je sve spremno za novi zakon i najavljuje formiranje Agencije za bezbednost saobraćaja, koja je jedna od uslova za sprovođenje novog zakona. Zakon će promeniti postepeno i neke stare navike koje smo do sada imali, ali uopšte će nam doprineti da unapredimo bezbednost u saobraćaju i postignemo onaj cilj koji smo zacrtali, a to je da do 2012. godine imamo minus 50% poginulih i povređenih na našim putevima. Od četvrtka u Srbiji počinje primjena većina odredbi novog zakona. Međutim, to neće važiti i za bodovanje, za koje profesor saobraćajnog fakulteta Milan Vujanić kaže da je potrebno više vremena. Svi segmenti zakona za koje ne postoji odgovarajući deo sistema koji može da ih prihvati i sprovede, će biti odloženi sa primjenom, uključujući i vodove, dok ne bude gotova baza, sistem računara i ljudi koji će to baš izvoditi. Vujanić dodaje da će po novom zakonu vozači, između ostalih stvari, biti u obavezi da imaju i obrazac koji će popunjavati prilikom malih udesa. Ukoliko se učesnici slažu, znači nesporno im je i ko je odgovoran i šta je oštećeno na vozilima, kad popune te obrasce i razmene, odu zajedno u osiguravajuće društvo i to reše. Mogu oni da insistiraju da iziđe Ministarstvo unutrašnjih poslova i izvrši uviđaj, ali u tom slučaju moraju da plate. Znači, to služi i to je besplatno, dobija se kad registrujete vozilo. Vozači sa kojima smo razgovarali pozdravljaju usvajanje i primjenu novog zakona i kažu da su za njega spremni. Jesam i spreman i svaka čast ovome zakonu. Trebalo bi još davno da je strožije, da ne gine ovakvi mlad narod zbog toga što nije zakon strog. Spremni. Šta mislite o njemu? Pa malo je pretjerano što se tiče opreme i ostalog, ali ovo u redu što se tiče brzine i tako. Slažem se, Buradiru, s tim zakonom, bit će manje mrtvih i tako. Da podsjetimo, jedan bod dobit će vozač koji se nepropisno parkira ili ne koristi migavce, dva boda dobijaju se za nepropuštanje pešaka ili kretanje jednosmernom ulicom, tri boda dobit će vozač koji koristi antiradar uređaj ili ne propusti vozila iz suprotnog smera kod levog skretanja, četiri boda dobijaju se zbog neprilagođene brzine, nebezbednog preticanja ili nepropuštanje dece, slepih i invalida na pešačkom prelazu, pet bodova dobit će svaki vozač zbog upotrebe mobilnog telefona u vožnji, loših guma, a vlasnici probne vozačke dozvole zbog vožnje bez prisustva iskusnog vozača. Šest bodova dobijaju se za prolazak kroz crveno i žuto svetlo, preticanje i obilaženje s desne strane i vožnje deteta mlađeg od 12 godina na prednjem sedištu. Sedam bodova dobit će vozač koji vozi brzinom koja je od 50 do 70 km veća od dozvoljene. Osam bodova zbog vožnje pod dejstvom narkotika. Deset bodova dobit će svaki teško pijeni vozač, dok će 12 dobiti za vožnju u stanju veoma teške alkoholisanosti. 14 bodova dobija se za vožnju bez dozvole, vožnja sa više od 2 promila alkohola ili za noćnu vožnju bez svetala. 15 bodova dobit će vozač za nasilničku vožnju i vožnju u stanju potpune alkoholisanosti. 16 bodova dobije se ako je prouzrokovana saobraćajna nesreća, a 17 bodova, što je i najveća kazna, za saobraćajnu nesreću prilikom nasilničke vožnje. U policiji kažu da svrha novog zakona nije represija, već prevencija kako bi se smanjio broj žrtava na srpskim drumovima. Prema podacima Srpskog komiteta za bezbednost saobraćaja, prošle godine u saobraćajnim nesrećama poginulo je 897 ljudi.